evo kolega Slavko. Tako je. U ime članova izborne komisije objavljamo konačne rezultate nakon drugog izbornog kruga. Krećemo od članova glavnog odbora Bjelovarsko-Bilogorske županije. Tri člana, Vanja Posavec, Marko Filipan, Sebastian Svat. Tri člana Brodsko-Posavske županije, Roberto Luić, Tihana Dankić i Franjo Kikić. Tri člana Dubrovačko-Neretljanske županije, Tatjana Šimac-Bonačić, Mirko Duhović, Kristina Čurčija. Dvadeset dva člana Grada Zagreba, Josip Leko, Sunčana Kunac, Ljubica Hrgović, Martina Jović, Vesna Jakas, Gordana Sobol, Zvane Bruminić, Damir Godec, Denis Hrestak, Tin Pažur, Tonino Picula, Ivo Jelušić, Darko Lijović, Nenad Livun, Marija Lugarić, Tomislav Sauha, Srđan Subotić, Petar Tanić, Dan Špicer, Daniel Mondekar, Ana Barbara Hum i Igor Rađenović. Pet članova Istarske županije, Dino Kozlevac, Tanja Vrbat, Peđa Grbin, Vedran Grubišić i Ivan Lukeš. Tri člana Karlovačke županije, Marina Novaković, Ivan Vuković, Đurđa Ivković Macu. Četiri člana Koprivničko-Križevačke županije, Vesna Željeznjak, Tomislav Sitar, Dražen Prost i Marija Vukobratović. Tri člana Krapinsko-Zagorske županije, Snježana Španjol, Goran Grobotek i Jurica Krleža. Dva člana Ličko-Senjske županije, Lidija Pemper i Nikola Maras. Tri člana Međimurske županije, Dragica Zgrebec, Nadica Jelaš i Stjepan Kovač. Pet članova Osječko-Baranjske županije, Domagoj Hajduković, Saša Lamza, Goran Mikan, Josip Matković, Željka Zazvoda. Dva člana Požeško-Slavonske županije, Nada Delvecchio i Tihomir Aleksić. Deset članova Primorsko-Goranske županije, Slavko Linić, Saša Đuj, Sonja Brozović-Cuculić, Dino Manestar, Marko Filiprović, Gabriela Gorjanc-Kapša, Erik Fabijanić, Damir Balenović, Walter Volk i Dragica Marač. Četiri kandidata Sisačko-Moslavačke županije, Nikola Dumitrović, Davorko Vidović, Kristina Ikić-Baniček i Kristina Jakopović. Devet članova Splitsko-Dalmatinske županije, Marin Jurjević, Sandra Mitrović-Nikšić, Ivo Baldazar, Vesna Perak-Bone,
Katica Visković, Ante Čaleta, Nataša Poparić, Matko Kuzmanović i Rade Bobanac. Dva člana Šibensko-kninske županije, Franko Vidović i Anita Bara. Tri člana Varaždinske županije, Mario Habek, Dubravko Bilić i Vjeran Radelić. Tri člana Virovitičko-podravske županije, Dražen Posavac, Martina Grman i Sandra Petrović. Tri člana Vukovarsko-srijemske županije, Zlatko Cegledi, Martina Levaković-Banović i Imoh Aibola. Tri člana Zadarske županije, Ingrid Antičević-Marinović, Renata Sabljar-Dračevac i Nikola Turčinov. I osam članova Zagrebačke županije, Vesna Fabijančić-Križanić, Ivana Posavec-Krivec, Zvonimir Novosel, Maja Grgić, Sanja Horvat-Iveković, Maja Jenej, Domagoj Oštrić i Ozren Robić. Sada smo čuli članove glavnog odbora. Još jedan put ponovit ću i rezultate za članove predsjedništva. Rajko Ostojić, Davor Bernardić, Zlatko Komadina, Gordan Maras, Arsen Bauk, Neven Mimica, Milanka Opačić, Branko Grčić, Željko Savo, Siniša Hajdaš Dončić, Mirando Mrsić, Željko Jovanović, Boris Sprem, Biljana Borzan, Mihael Zmajlović, Marina Lovrić-Mercel i Vedran Babić. I na kraju, u drugom krugu, izbor za potpredsjednike stranke, Rajko Ostojić, ...1217 glasova, Zlatko Komadina 1096 glasova, Milanka Opačić 851 glas i Gordan Maras 835 glasova. Čestitke svim pobjednicima i time završava rad izborna komisija. Hvala.